Iz ponude Centra za kulturu posebnu pažnju privlači predstava Krčmarica Mirandoline, pozorišta Boško Buha iz Beograda u režiji Juga Radivojevića i sa Katarinom Žutić, Andrijom Miloševićem, Goranom Jeftićem, Nenadom Nenadovićem u glavnim ulogama. U pozorištu u Staroj Pazovi ova predstava će biti igrana 18. decembra, pre toga u sali Doma kulture u Starim Banovcima, urnebesna komedija Ko je ovde idiot? Sa Milanom Kalinićem i Srđanom Ivanovićem. Karte su već u veliku prodaju u mesnoj zajednici u Starim Banovcima. Naravno, za sve dodatne informacije možete dobiti kod nas na telefone. Sa poznatim glumcima imaće priliku da se druže i najmlađi. Slobodan Bobaninković u glavnoj ulozi dolazi 15. decembra sa predstavom za decu Mama voli bebu. Sledi i muzički program za najmlađu publiku 6. zimske čarolije, a pozorišne predstave u okviru memorijala Juraja Ondrika najavljuje ovog meseca i slovačko pozorište VHV scena u Staroj Pazovi. Kulturno-umetnička društva i folklorni ansambli izvešće tradicionalne godišnje koncerte. Prvi su već ovog vikenda. 10. decembra u 19:30 Hrvatsko prosvetno društvo Tomislav iz Golubinaca pravi svoj godišnji koncert u pozorišnoj sali Stara Pazova. Onda imamo također godišnji koncert folklornog ansambla Dukat koji je već 11. decembra, ali u 20:00. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević radi svoj godišnji koncert. Taj koncert će biti znači u 19:30 u subotu 17. decembra. Centar za kulturu najavljuje i filmski repertoar. 7. decembra nastavljamo u stvari sa serijalom dokumentarnog filma, gde ćemo moći u 18:00 u holu pozorišne sale da pogledamo film Maestro Jurija Rakitina i već u 7. u Novoj Pazovi, 8. u Staroj Pazovi i 9. u Starim Banovcima možemo pogledati najnoviju komediju Stado koja će se igrati od 20:00, dok u Staroj Pazovi 8. i 9. imamo Crtač Vajana koji je najnovi, dok Novopazovčani mogu od 18:20 da pogledaju film Stado u režiji Nikole Koje. Pazovački slikari, Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova i Leonardo iz Novih Banovaca predstavit će se svojoj publici godišnjim izložbama, a kulturnu godinu 2016. u Staroj Pazovi zatvorit će slovačko kulturno-umetničko društvo Janko Čmelik tradicionalnim božićnim koncertom.